želim da obavestim javnost Srbije o scenariju koji ovih dana Priština uz podršku dela međunarodne zajednice pokušava da realizuje na teritoriji naše južne pokrajine. Javnost u Srbiji treba da zna da je na Kosovu i Metohiji u toku pokušaj realizacije scenarija po kome bi glas Srba u našoj južnoj pokrajini bio ugušen, uzurpiran, a Srbi u potpunosti skrajnuti iz političkog života i lišeni svakog prava da odlučuju o svojoj sudbini u našoj južnoj pokrajini. I ovaj organizovani, orkestrirani plan koji albanski političari u Prištini sprovode manifestuje se kroz sve veći broj pritisaka na Srpsku listu, kroz sve veći broj ogoljenih i otvorenih pritisaka na birače srpske nacionalnosti na Kosovu i Metohiji. Najpre smo pre nekoliko dana videli nelegitimnu, a čak i po prištinskim propisima nelegalnu odluku takozvane Centralne izborne komisije po kojoj je zabranjena upotreba srpskih ličnih karata i drugih ličnih dokumenata koje izdaje Republika Srbija za glasanje na ovim izborima, što je urađeno namerno i tendenciozno i sa ciljem da se Srbima na Kosovu i Metohiji oduzme glas, da se što je moguće više smanji broj Srba koji će učestvovati na ovim izborima. A zašto? Pa zato što se albanski političari i oni koji ih podržavaju u Prištini nadaju da će sa smanjenim brojem Srba koji glasaju, da će sa smanjenim odazivom Srba njihovi ljubimci, njihovi puleni, one koji su oni odabrali da budu lažni predstavnici Srba na Kosovu i Metohiji, zapravo ljudi koji ne odgovaraju Srbima, već albanskim separatistima u Prištini, zauzeti mesta garantovana za Srbe u parlamentu.